Na ovakvim seminarima predstavnici Uprave Carina i Privredne komore Srbije žele da edukuju privrednike o novootvorenim mogućnostima koje nisu iskorišćene. Jedna od njih jeste i dijagonalna kumulacija porekla roba. To na primjer znači da mogu kupiti sirovinu u Evropskoj uniji, mogu kupiti sirovinu u Bosni, mogu kupiti na primjer neke druge segmente u Hrvatskoj i to izvoziti unutar zemalja CEFTA bez dodatnih opterećenja, znači bez ikakvih carinskih opterećenja, i to je nešto što će omogućiti da roba regionalno postane jeftinija, dostupnija i povoljnija. Sve nedoumice oko sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, kao i CEFTA sporazuma, privrednici su mogli na seminaru da iznesu predstavnicima Uprave Carina, posebno na temu dijagonalne kumulacije porekla roba, koja se kod nas koristi, ali u nedovoljnom obimu. Finalni proizvod prilikom plasmana u države CEFTA, a sada i u države Europske unije, može da ima povoljniji tretman, u smislu da sve prilikom uvoza u te zemlje na proizvod neće naplatiti carine ili se neće naplatiti po stopi koja je redovna, nego po sniženoj stopi. Današnji seminar od velikog značaja je za izvoznike koji se susreću sa nedoumicama oko dokazivanja domaćeg porekla robe koju izvoze. Prihvatanje sporazuma, prihvatanje znači trgovinskog sporazuma, mi smo ostvarili uslov da roba uvezena iz zemalja Europske unije i iz CEFTE, sem Republike Hrvatske, ima tretman u Srbiji domaće robe u smislu njenog, da kažemo, dela koji se ugrađuje u novi proizvod. Znači, smatra se kao srpska roba pod uslovom da se realizuje na tržište isto tako CEFTE, odnosno Europske unije. I to je praktično i najveća prednost koju nam nudi ovakav jedan sporazum. O značaju informisanja izvoznika po pitanju dijagonalne kumulacije porekla roba govore i rezultati koji su ostvareni kroz program slobodne trgovine zemalja Centralne Evrope CEFTA. Naime, u prošloj godini Srbija je sa zemljama potpisnicama ovog sporazuma ostvarila suficit od skoro 1,5 milijardi dolara. Pravilnom primjenom mogućnosti koje su otvorene odmrzavanjem prelaznog trgovinskog sporazuma sa Evropskom unijom, ove cifre mogle bi biti još veće.